Prema utvrđenom programu predstavljanja sektora za vanredne situacije u regionu Srema, danas su u vatrogasnom domu boravili mališani iz predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja. Domaćin mališanima bio je komandir vatrogasno-spasilačke jedinice Miroslav Kukučka i njegovi momci iz dežurne ekipe, a mališani su imali priliku da se upoznaju sa radom vatrogasaca i vide vatrogasna vozila. Pitali smo mališane kako im se današnja posjeta dopala i evo šta su nam i rekli. Video sam vatrogasce. Vatrogasne kamione i vatrogasce. Kako ti se ovo dopalo? Baš mi se bilo sviđalo. Vatrogasce. Šta oni imaju? Obučeno odijelo. Kasigu. Kamione i sve ostalo. Kako ti se to dopalo? Lijepo. A da li bi ti bio vatrogasac? Da. Današnja posjeta mališana iz preškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja, bile su to dve grupe, mlađa i starija, bila je u okviru programa predstavljanja vatrogasno-spasilačke jedinice u regionu Srema, a danas je domaćin bila vatrogasno-spasilačka jedinica u Šidu.